Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručuje da je njegovo životno oprediljenje da se posveti Srpskoj, a ne Bosni i Hercegovini. Upozorio je da je ideja o jakoj Bosni i Hercegovini najveća podvala svima, pa i bošnjacima, koji u takvoj Bosni i Hercegovini ne žele suživot, već dominaciju. Ne može se na taj način graditi Bosna i Hercegovina i to prije svega moraju da shvate bošnjaci ukoliko hoće Bosnu i Hercegovinu, poručio je Dodik u intervju u Srni. Naš koncept ne može da bude jaka BiH bez obzira šta stranci misle. Mi smo usmjereni ka tome da se u toj njihovoj percepciji sruši jaka BiH, jer ona znači slabu ili nikakvu Republiku Srpsku, poručio je predsjednik Milora Dodik. Oni prave istu političko-stratešku grešku kao što su napravili Srbi u bivšoj Jugoslaviji. Srbi su smatrali da Jugoslavia njima prirodno pripada jer su bili rasuti po svim republikama kao konstitutivan narod, pa su smatrali da su neupitni. Srbi su se ponašali slavodobitno u bivšoj Jugoslaviji i isto to se sada dešava sa vošnjacima što je velika greška. To što ne prati ideje o jakoj BiH smeta i strancima koji ne odustaju od koncepta njenog jačanja, smatra Dodik. Jedina stvar koju je trebalo da učine, kaže, a nisu, jeste da primjene Dejtonski sporazum, a ne da ga ruše. Dodik je naglasio da su isti ti stranci preuzeli i značajan broj medija preko kojih plasiraju svoje ideje. Dodaju, zato su napravili i pravosuđe kako bi se obračunavali sa neistomišljenicima. Ovdje je ostao jedan broj nabijeđenih međunarodnih operativaca koji su došli sa konceptom jačanja Bosne i Hercegovine i od toga ne odustaju. Kao i svuda u životu uvijek je pitanje izdržljivosti. Mi nemamo razloga da prihvatamo njihove propale ideje iz prošlosti. Sve što su učinili na planu da se Bosna i Hercegovina dodatno centralizuje bilo je pogrešno. Oni su odmah krenuli da ruše Dejtonski sporazum i da dograđuju Bosnu i Hercegovinu po nekoj svojoj ideji u koju smo se mi morali uklopiti, a onaj ko se nije uklopio onda je bio dekadentan ili loš momak. Ja nisam posvećen njihovim idejama i danas ćete vidjeti prepotentnost pojedinih ambasadora koji smatraju da oni treba da odlučuju, a mi da slušamo. Nažalost, ima mnogo političara mog ranga koji prihvataju takvu ulogu. Ja je ne prihvatam. Političko Sarajevo je zato za Srbe sinonim zla i opasnosti, kaže Dodik. Podsjetivši da je prošla sedmica obilježena od 20 godina od egzodu sa sarajevskih Srba, Dodik je upitao da li se neko uopšte pita zašto je izašlo skoro 150.000 Srba iz Sarajeva, zašto su ljudi otišli i napustili sve da nije slučajno iz Hira, ostavili su u tom Sarajevu milijarde materijalnih dobara. Je li se nešto promijenilo u mentalitetu Bošnjaka u vezi s tim? Nije. Taj mentalitet osvete od Sarajevskog političkog kruga i dalje živi i u tom pogledu je veoma važno da znamo gdje se nalazimo i gdje živimo. Govoreći o pitanju referenduma i tvrdnjama opozicionara da je aktuelna vlast u Srpskoj istrošila priču o referendumu, Dodik je poručio da insistiranje na referendumu ne može biti potrošna ideja. Ona nije nestala, kaže, čeka opozicionare da se posrbe i konačno počnu da rade u interesu Republike Srpske, a to je poručuje svakako stav da se pravosuđe na nivou BiH ukine. Ono ne vodi ničemu osim ka zemlji straha koja bi se dodatno centralizovala i koja bi bila zemlja neslobode, poručuje Dodik.